Dobrodošli u 7. video iz serije uputa. Obradit ćemo modul narudžbe i DPD logistika, put od prvog klika do dostave kupcu. Ovo je jedan od najvećih modula u sustavu. Prolazimo kroz ručno kreiranje narudžbe, automatski dolazak iz webshopa, ciklus statusa, 3 različite putanje plaćanja, integraciju s DPD platformom, stvarno klikanje gumba, ispis naljepnica i otpremnica i izdavanje fiskalnog računa. Polako i detaljno. Sve što trebate znati na jednom mjestu. Glavni ekran modula zove se Logistika i DPD Hub. Sve vaše narudžbe su tu, grupirane po godini i mjesecu s akordeon proširenjem. Na vrhu imate panel za pozivanje kurira. Odaberete datum i vrijeme preuzimanja i jednim klikom najavljujete dolazak DPD vozila. Svaka narudžba prikazana je s brojem, kupcem, statusom koji se mijenja u hodu, DPD referencom i ukupnim iznosom. Desno su gumbi za brze akcije, ispis naljepnice, otpremnica, izdaj račun. Gore desno je zelena tipka Nova narudžba. Klikom na Nova narudžba otvara se ekran za ručno sastavljanje paketa. S lijeve strane birate proizvode iz padajućeg izbornika. Unosite količinu i cijena se automatski popunjava iz lota. Desno imate DPD parametre, duljinu, širinu, visinu i težinu paketa. Sustav predlaže standardne dimenzije, ali vi ih možete prilagoditi. Ispod je trošak dostave, a dolje je sekcija za primatelja. Kupca tražite kroz radar pretragu ili ga dodajete na licu mjesta. Kad je sve popunjeno, narudžba se sprema sa statusom Novo. Svaka narudžba prolazi kroz jasno definirani ciklus statusa. Prvo, Novo. Narudžba je kreirana, čeka obradu. Zatim, pakiranje. Kreirana je DPD naljepnica, paket se priprema. Poslano. Paket je predan kuriru. Isporučeno. Kurir je potvrdio dostavu. I na kraju, završeno. Izdan je fiskalni račun, narudžba je zatvorena. Posebni status je vraćeno, koji može biti primijenjen u bilo kojem trenutku i automatski oslobađa rezervirane količine nazad na stanje. A sada druga strana priče, webshop. Ovako izgleda vaša javna trgovina. Kupac razgledava proizvode, vidi cijene, dostupnost i slike. Klikom na detalji otvara stranicu proizvoda i dodaje u košaricu. Na blagajni kupac bira jedan od 3 načina plaćanja. Karticom preko Viva Wallet terminala, na račun bankovnom uplatom ili pouzećem kad DPD kurir prikupi novac pri dostavi. Svaka opcija vodi u drugačiji automatski tijek koji ćemo pokazati detaljno. Kad narudžba stigne iz webshopa, sustav automatski radi nekoliko stvari. Prepoznaje kupca po email adresi, postojećeg ažurira, novog kreira. Generira narudžbu s oznakom veliko duplo V ispred broja, a zatim, ovisno o načinu plaćanja, dodjeljuje joj jedan od 2 početna statusa. Kartična plaćanja dobivaju status čekanje plaćanja. Sustav čeka povratni poziv od Viva Wallet sučelja. Sve ostale narudžbe, bankovne uplate i pouzeća idu ravno u status Novo. Zalihe proizvoda se rezerviraju u istom trenutku da se ista roba ne može prodati 2 puta. A sada najvažniji dio. 3 putanje plaćanja. Svaka ima svoje posljedice u cijelom sustavu. Prvi put, kartica. Kad Viva Wallet potvrdi plaćanje povratnim pozivom, sustav automatski stvara fiskalni račun u istom trenutku. Zaštitni kod, jedinstveni identifikator, sve se generira u pozadini i račun se odmah šalje kupcu e-mailom. Narudžba je već plaćena. DPD naljepnica ide kao B2C bez pouzeća. Drugi put, uplata na račun ili po ponudi. Kupac šalje novac na vaš bankovni račun.
Sustav čeka, narudžba je u statusu novo. Kad potvrdite da je uplata stigla, označite već plaćeno i DPD naljepnica ponovo ide kao B2C, bez pouzeća. Treći put, pouzeće. Kupac plaća pri dostavi. DPD naljepnica se generira kao depouzeće sa iznosom koji DPD kurir prikuplja. Jedini slučaj u kojem DPD stvarno prikuplja novac za vas. Klikom na narudžbu otvara se ekran detalja. S lijeve strane vidite stavke paketa, proizvode, količine, cijene. Sve je editabilno dok narudžba nema generiranu DPD naljepnicu. Možete mijenjati količine, dodavati nove stavke ili brisati postojeće. Sustav automatski rukuje rezervacijama zaliha. Desno su podaci o primatelju, također editabilni. Ime, adresa, grad, telefon, e-mail. Dolje je logistička kontrola, težina, checkbox već plaćeno i glavna tipka za generiranje DPD pošiljke. Sada DPD integracija u praksi. Vaš ERP sustav ne komunicira s kurirom preko ljudi, nego preko aplikacijskog sučelja. Kad pritisnete tipku Generiraj pošiljku, sustav šalje zahtjev na DPD EasyShip platformu. Zahtjev sadrži podatke o pošiljatelju, primatelju, težini, dimenzijama, tipu paketa, iznosu pouzeća ako postoji i referentnom broju. DPD sustav generira pošiljku, dodjeljuje jedinstveni broj paketa i vraća A6 naljepnicu kao PDF dokument. Sve to u manje od 3 sekunde. A kako izgleda proces u praksi? Stvarno. Otvaramo narudžbu, provjeravamo težinu paketa. Ako je kupac već platio karticom ili uplatom na račun, označavamo već plaćeno. Ako je pouzeće, ostavljamo prazno jer DPD treba prikupiti novac. Klikamo zelenu tipku Generiraj DPD pošiljku. Sustav šalje zahtjev i u nekoliko sekundi dobiva odgovor. Ako je sve u redu, naljepnica je kreirana i trajno arhivirana, status postaje pakiranje. Ako je validacija poštanskog broja pogrešna ili neki drugi problem, DPD sučelje vraća jasnu poruku o grešci i vi ispravljate podatke. Klikom na Ispiši naljepnicu otvara se stranica za ispis. Naljepnica je standardnog A6 formata, 105 x 148 mm. Prikaz se renderira iz PDF datoteke u 300 točaka po inču za oštar ispis barkoda. Dijalog za ispis se automatski otvara nakon učitavanja. Vi samo odabirete termalni printer ili obični laserski i pritisnete ispis. Za ponovni ispis jednostavno kliknete isti link ponovno. Naljepnica je arhivirana i dostupna trajno. Uz naljepnicu sustav također generira otpremnicu. Otpremnica je formalni dokument koji prati pošiljku. Ne zamjenjuje fiskalni račun, nego ga dopunjuje. Sadrži podatke o pošiljatelju, primatelju, stavkama paketa i način isporuke. Ima mjesta za potpis vozača i kupca, što se često traži kod dostave robe velike vrijednosti. Jedan klik, stvarni PDF dokument spreman za ispis. Kad imate nekoliko paketa spremnih za slanje, ne morate čekati. Pozovite kurira odmah kroz vaš ERP sustav. Na vrhu liste narudžbi je panel Naruči prikupljanje. Odaberete datum i vremenski interval, od kada do kada vozač može doći, klik na Pozovi kurira i sustav šalje zahtjev DPD sustavu. U nekoliko sekundi dobijate potvrdu s referentnim brojem dolaska vozila. Sve narudžbe s naljepnicom automatski mijenjaju status u poslano. Više ne zovete, ne čekate, ne gubite vrijeme. Za narudžbe koje nisu plaćene karticom, bankovne uplate i pouzeća, fiskalni račun izdajete kroz POS blagajnu. Posebni parametar u pozivu otvara POS blagajnu s već napunjenom košaricom. Svi proizvodi iz narudžbe su tu. Kupac je automatski pridružen. Ukupan iznos je izračunat, uključujući trošak dostave. Način plaćanja je predložen.
Vi samo potvrđujete i klikate Izdaj račun. Sustav u istom koraku povezuje račun s narudžbom, mijenja status u završeno, šalje e-mail kupcu i fiskalizira prema financijskoj agenciji. Jedan klik. Sve sinkronizirano. Napomena. Kartične narudžbe ne dolaze u ovaj korak. One su već fiskalizirane u trenutku kad je Viva Wallet potvrdila plaćanje. Pogledajmo sada sve 3 putanje jedan kraj drugoga. Kartična narudžba. Kupac plaća karticom na webshopu, Viva Wallet potvrđuje, fiskalni račun se automatski stvara, status postaje novo. Generirate naljepnicu bez pouzeća, šaljete paket, kurir isporučuje, status završeno. Narudžba na uplatu. Kupac šalje novac na vaš račun, vi čekate, provjeravate. Kad novac stigne, označavate već plaćeno, generirate naljepnicu bez pouzeća, šaljete. Fiskalni račun izdajete kroz POS. Narudžba pouzećem. Kupac naručuje bez plaćanja. Vi generirate naljepnicu s pouzećem, DPD prikuplja iznos pri dostavi i kasnije vam prosljeđuje novac. Fiskalni račun izdajete kroz POS nakon primljene uplate. 3 putanje, 1 sustav. Sve automatizirano. Sažetak. Modul narudžbe i DPD logistika povezuje webshop, ručni unos, kupce, DPD integraciju, fiskalizaciju i POS blagajnu u jedan jedinstven proces. Automatska sinkronizacija iz webshopa. Automatski fiskalni račun za kartična plaćanja. Checkbox već plaćeno za bankovne uplate. Pouzeće preko DPD kurira. Ispis naljepnica i otpremnica jednim klikom. Poziv kurira iz aplikacije. Sve na svom mjestu, sve povezano. Ne zaboravite pratiti naš kanal za najnovije informacije i nadogradnje sustava. U sljedećem videu obradit ćemo arhivu računa i FINA fiskalizaciju. Hvala što gledate, vidimo se.